Dobroveče, pratite vesti, a za ovaj pregled smo izdvojili. Kradljivci veće količine cigareta koji su u prethodnom periodu tokom noći provaljivali u prodavnice u Novim Banovcima i Vojki otkriveni su i privedeni zahvaljujući operativnom radu pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi. U tri teške krađe učestvovala su dva muškarca starosti 28 i 23 godine, protiv kojih su nadležnom tužilaštvu podnete krivične prijave. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas u Novom Sadu sa menadžmentom nemačke kompanije Continental, koja je danas u tom gradu otvorila centar za istraživanje i razvoj. Inženjeri u centru u Novom Sadu bavit će se svim rešenjima za upravljanje vozilima, a poslovna jedinica za enterijer u okviru centra već je angažovala stotinu visoko kvalifikovanih inženjera. U planu je da u narednim godinama Continental otvori novih 500 radnih mesta u Novom Sadu, uglavnom u oblasti softvera i sistemskog inženjeringa. Njihova bruto plata biće oko 2000 evra. Na dnevnom redu Skupštine Srbije između ostalog danas se našao niz zakona iz oblasti unutrašnjih poslova. Izmenama zakona o bezbednosti saobraćaja predviđeno je da maksimalna količina alkohola u krvi za vozače bude smanjena sa 0,3 na 0,2 promila, uz veće sankcije za prekoračenje brzine, dok će kazne za nevezivanje pojasa biti duplirane, za preticanje kolone preko pune linije, dva ili više prolazaka kroz crveno svetlo za manje od 10 minuta, predviđena je zatvorska kazna od 30 do 60 dana ili kazna rada u javnom interesu od 240 do 360 sati, kao i 14 do 16 kaznenih poena i 9 meseci zabrane upravljanja vozilom. Kada je reč o mladim i neiskusnim vozačima, pooštreni su uslovi pod kojima oni mogu da dođu do vozačke dozvole, kao i uslovi u pogledu vozila kojima mogu upravljati. Broj dece u Srbiji 2016. godine bio je 23% manji od broja utvrđenog popisom stanovništva 2011. izjavio je danas na Kopaonik Biznis Forumu direktor UNICEF-a za Srbiju Michel Senlo. On je precizirao da je broj dece u tom periodu opao za oko 40.000 i dodao da će prema nekim procenama ukupan broj stanovnika Srbije do 2041. godine pasti na 5,5 miliona. 30% učenika od 15 godina je funkcionalno nepismeno i svako dete koje ne završi srednju školu košta državu od 40 do 70 hiljada evra jer gubi prihod od poreza i mora više da ulaže u socijalna davanja. Srbiji više nije dovoljna samo ekonomija zasnovana na investicijama, već je potrebna ekonomija zasnovana na inovacijama, poručila je danas premijerka Srbije Ana Brnabić. Premijerka je na zatvaranju Kopaonik Biznis Foruma izjavila da će vlada nastaviti započete reforme i da će ubrzati ekonomski rast. Rezultati su izuzetni zahvaljujući merama fiskalne konsolidacije koje je započela prethodna vlada. Ona kaže da je godina završena sa suficitom, da je smanjen javni dug, uspešno završen trogodišnji aranžman sa MMF-om, kurs stabilan i inflacija u planiranom okviru i postoji trend smanjenja nezaposlenosti. Penzioneri više neće morati da svoj status dokazuju čekovima od penzije ili rešenjem o ostvarenju prava na korišćenje iste, s obzirom da su za penzionere sa teritorije opštine Stara Pazova obezbeđene penzionerske kartice koje bi u narednom periodu mogle imati funkciju poput beogradskih senior kartica. Dodela penzionerskih kartica održana je u zgradi opštine u prisustvu predstavnika Sremsko-Mitrovačke filijale Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje i opštinskog rukovodstva. U maju mesecu, ističu nadležni, kartice će biti u rukama 11.500 penzionera, koliko ih je na teritoriji Staropazovačke opštine. Povodom Dana žena, žene iz udruženja paraplegičara Fruška Gora Srem organizovale su prodajnu izložbu ručnih radova. Pored pokazane kreativnosti, izložba ima za cilj da se obezbede dodatna sredstva za funkcionisanje udruženja, čiji rad znatno podržava lokalna samouprava koja je finansirala i ovu izložbu, koja je danas bila u holu Bele zgrade u Staroj Pazovi. Sutra, ako dozvole vremenske prilike, bit će na otvorenom u slučaju kiše u istom prostoru.
Odbojkašice Jedinstva igraće sutra u Staroj Pazovi prvu utakmicu četvrtfinala play-offa, a protivnik će im biti Spartak iz Subotice. Utakmicu će odigrati u hali u ulici Branka Radičevića sa početkom u 16:30. Revanš utakmicu igraće ove dve ekipe u subotu, a u polufinale će se plasirati ekipa koja prva zabeleži dve pobede. A u Novom Sadu juče je počelo 12. pojedinačno prvenstvo Srbije u šahu. Učestvuje 10 šahista, igraće se 9 kola i prvenstvo će trajati do 14. marta. Na prvenstvu učestvuje i Aleksandar Indžić, velemajstor iz Stare Pazove, koji je u prvom kolu poražen od Miloša Perunovića. Sutra pretežno oblačno i malo hladnije, mestimično sa kišom. Uveče prestanak padavina i razvedravanje. Jutarnja temperatura 4, dnevna 9 stepeni. U ovom pregledu vesti toliko. Vama hvala na pažnji i ostanite uz naše programe. Prijatno!